Epidemiologi član Republičkog kriznog štaba Branislav Tiodorović izjavio je danas da bi vakcina protiv gripa trebalo da počne 1. oktobra kako bi se izbegao sudar sa virusom korona, što se, kako je ukazao, desilo u Italiji u martu ove godine. Ovo je za TV Palma Plus rekao da se priprema vakcinacija protiv gripa najosjetljivijeg dela stanovništva, kao što su hronični bolesnici, stariji, osobe kod kojih je pao imunitet, trudnice, porodilje, deca sa oboljenjima koja mogu da izazovu pad imuniteta. To je veliki posao koji treba odraditi i ja sam za to da ta vakcinacija počne već 1. oktobra. Tu vakcinaciju treba da uradimo da ne bi došlo do miksanja ta dva virusa, običnog gripa i korone, i da istovremeno imamo i grip i koronu. To bi bilo strašno, rekao je Tiodorović. Dodao je da se upravo to desilo u Italiji u martu ove godine, kada se pod epidemiju gripa podvukla epidemija korone, što je za posljedicu imalo veliki broj smrtnih ishoda. Tiodorović naglašava da takva situacija mora na sve načine da se predupredi, odnosno da se preventivnim merama onemogući da dođe do takve pojave. Da se razumemo, ne postoji vakcina koja 100% štiti, ali kod ljudi koji imaju narušen imunni sistem s hroničnim oboljenjima, ta vakcina će mnogo značiti za blažu kliničku sliku, a kod starih i bolesnih ta vakcina može značiti prevenciju od smrti, kazao je Tiodorović.